jer ima i hadise Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Neka su najlepši salavati, selami i blagoslovi na najodabranije stvorenje koje je ikada hodalo zemaljskom kugom, na hatemu nebijina Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu i plemenitu porodicu, na njegove drugove ashabe i na sve one koji prihvatiše da slijede njegov put do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga moja braćo, nalazimo se u mjesecu kada je rođen Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Pa ću za Allahu Đelešanu pomoć pokušati da kažem par riječi o njemu, iako svjestan rizika da je veoma teško i govoriti o Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, posebno za ovo kratko vrijeme od par trenutaka koje je predviđeno za predavanje. O njemu se govori od kada ga je Allah Đelešanu poslao sa objavom, sa uputom čovječanstvu i ljudima i džinima, i govorit će se, istraživat će se i pričat će se i dersit će se sve do sudnjega dana. Allah Đelešanu nas obavještava u Kur'anu Kerimu zbog čega ga je poslao. Pa kaže Bismillahirrahmanirrahim وَمَا أَرْسَلْنَاكَ, i nismo te poslali إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, osim kao milost svim svjetovima, o Muhammede. Prisjetimo se, draga moja braćo, kakav je bio period džahilijeta. Šta su sve ljudi radili? Koliko su ostavili bili vjeru? Znamo koliko je bilo poslanika i vjerovjesnika prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ali on je posljednji hatemu nebijin, pečat svim poslanicima, vjerovjesnicima, i nakon njega neće biti više poslanika, niti će biti nakon Kur'ana Kerima objava. Nema grijeha kojeg ti ljudi nisu radili. I činili nemoral, i ubijali se, i razbojništva, i pljačke, i zakopavali svoju živu žensku djecu, draga moja braća. Ne postoji insana na zemaljskoj kugli koji je više biznillah, Allahovom voljom, spasio djevojčica od poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Znamo da su oni toliko bili otišli u grijehu i u griješenju da su smatrali da je bruka i sramota da im se rodi kćerkica, žensko. Ostavljali bi samo po neku da se ne bi zatro ljudski rod. Pa nas Allah Đelešanu obavještava i kaže, govori nam kako se ljudi ponašali tada. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى وَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. A kada bi se neko od njih obradovao da mu se rodilo žensko, kćerkica, potamljao bi i pocrnio bi u licu svome. Toliko bi mu bilo teško. A onda se kolebao da li da je ubije ili da je živu zakopa. Ashabi, draga braćo, kada je došla objava, kada je poslanik alejhi selam došao sa objavom, mnogi od njih su plakali i sjećali se tih događaja kako su ubijali svoju djecu, svoje komade od srca i džigerica. Jer poslanik alejhi selam kaže: "Al-waladu thamaratul qalb", dijete je plod srca, dio tvog organizma, krvi, mesa i tako dalje. I nakon upute ne možeš dobiti bolji poklon na dunjaluku od hajirli djeteta, ne bilo kakvog, nego od hajirli djeteta, koje će ti biti radost oka tvoga.
Jer su djeca, kako kaže Allah Žešanu u Kur'anu, ukras ovoga svijeta. Zamislite sada da ono što je vaše, što je iz vašeg srca, da ubijete, odnosno živo, zakopate. Kaže jedan ashab, govori plačući, prisjećao se kako je ubio svoju kćerkicu. I tada majka je majka, što se kaže, mnoge nisu dozvoljavale ljudima, branile su kada se rodi, pa bi neko ostalo i po par mjeseci ili 2-3 godine i tako dalje. I kaže jedan ashab, slagao sam svoju hanumu i rekao joj da mi lijepo pripremi moju kćerkicu i kaže da je vodim u zijaret kod Amidže. I kaže dok sam je nosio daleko u pustinju, pripremio grob za nju. Punula je oluja, Allah šanu je dao vjetar. Pa je, kaže, po mojoj bradi sve pijesak bio. A ona je, kaže, svojim ručicama micala pijesak sa mojih očiju i brade. A ja je vodim da je zakopam. Pa sam je spustio u mezar, pa opisuje kroz suze sve što je radio. Ona je mislila da se igra sa njom. I kaže, držala je za mali prst sve dok je nisam prekrio, dok se nije ugušila, odnosno preselila. Vidimo koja je milost Allaha subhanahu wa ta'ala samo po tom pitanju, draga moja braćo. Kažu ulema, i danas svaki onaj koji mrzi da mu se rodi žensko dijete ima džahilijeta u sebi. Ona jesu nijamet, jesu blagodat, djeca, evlat, ali su emanet, odgovornost. A koliko se garantuje nagrada za insana ko odgoji prije svega žensku djecu, draga moja braćo. Jer su ona, kako se kaže, polovina svijeta koja rađa drugu polovinu. Majke su te u mnogim našim mjestima i u vrijeme komunizma i raznih drugih izama koje su Allahom voljom sačuvale vjeru, vaspitavajući djecu u svojim kućama i šapućući im šehadet, da niko drugi ne čuje. Ko bi mogao da im naudi? Muhammed a.s. je milost svim svjetovima, draga moja braćo. Naš poslanik, naš voljeni poslanik, zato uvijek donosimo salavate na njega, šaljemo mu selame, blagosiljamo ga, a on kaže, vaše učenje salavata na mene jeste brisanje vaših grijeha. Vi učite salavate, meni Allah šalom zbog toga briše vaše grijehe. Draga moja braćo, Allah Žešanu kaže لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Vi u Allahovom poslaniku a.s. imate najljepši primjer i uzor za sve u životu. A koji vi? لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. Onaj koji vjeruje, koji žudi Allahu subhanahu wa ta'ala, koji žudi onome svijetu, brine se za onaj svijet i koji Allaha subhanahu wa ta'ala puno spominje. Primjer oca, primjer imama, primjer zeta, vojskovođe, trgovca, državnika, političara, za sve imamo primjer u Allahovom poslaniku alejselam, ali je do nas koliko čitamo siru, koliko se pridržavamo sunneta, koliko želimo da živimo u skladu sa Allahom Želešanom zadovoljstvom, koliko prakticiramo sunnet. On je sadikul masduk, onaj koji govori istinu i samo istinu i u šali i u zbili. Allahov poslanik alejselam je volio da se šali, draga moja braćo, ali uvijek govorio istinu. Sjetimo se par primjera, kaže, nekada bi rekao nekom od svojih drugova ashaba, Ridvanullahi alejhi ecma'in. Kaže, o ti sa dva uha, dođi, priđi. Ljudi bi se nasmijali, a tačno je da čovjek ima dva uha. Znači nije ništa slagao. Druge prilike,
Dolazi jedna starica i pita ga za mjesto u džennetu. A poslanik alejhi selam odgovara i kaže: nema mjesta za stare u džennetu. Žena se rastužila, nasikirala, pa kada su joj objasnili da je rekao istinu Allahov poslanik alejhi selam, jer ćemo biti inšallah ta'ala svi u džennetu i molimo Allah šanu za džennet, bit ćemo svi mladi. Pa su joj rekli imat ćemo tamo inšallah ta'ala svi po 33 godine. Neće imati stari, pa on zbog toga to rekao. Kakav je bio kao zet? Jedan primjer ću vam navesti, draga moja braća. Koliko je volio svog punca, odnosno tasta, Hazret Ebu Bekra radijallahu anhu. Kad su ga pitali koga najviše voliš od ljudi, šta je rekao? Svog tasta. Hazret Ebu Bekra. Kaže, jedne prilike je jeo sa sahabima na nekoj gozbi hurme. Poslanik alejhi selam je volio hurme. Vi znate da je to najzdravije voće na zemaljskoj kugli. Ljudi su radili analize, šta se sve nalazi u hurmi, ali to je posebna priča i moglo bi se o tome pričati samo par predavanja. I kaže, jeo bi hurme, a pošto je sjedio pored njega njegov tast, Ebu Bekr, radijallahu anhu, bacao je one spice ispred njega, spuštao je i one košpice. Pa onda u jednom momentu kaže ljudima, vidite šta je ovih spica ispred Ebu Bekra. Ljudi su se svi nasmijali, ashabi, ridvanullahi alejhim. Ali on nije rekao, draga moja braću, vidite šta je pojeo Ebu Bekr. Nego vidite koliko je spica ispred njega, tačno su bile spice, odnosno košpice ispred Hazreti Ebu Bekra. Kakav je bio, draga moja braćo, mi znamo da on bio siročnik, babo mu je preselio prije nego što se rodio, poslanik alejhi selam, 2 mjeseca. Pa koliko je imao godina, znamo, kada mu je majka preselila 6, pa prelazi kod djeda, pa kod amidže uzgledno, samo napominjem i podsjećam. A kaže se, jedne prilike kada je šetao sa ashabima i prolazio pored mjesta gdje je njegova majka ukopana, rekao je, ostavite me samo. Pa je seo kao ono dijete, sastavio je svoje noge u kolenima i spustio ovako u ruke i dugo je plakao. Kakav je bio kao sin, draga moja braća? Allahov poslanik, alejhi selam. A koliko se mi pridržavamo njegovog sunneta? Kako da jedemo, kako da pijemo, kako u društvu da se ponašamo? Možemo testirati svi sebe, bez obzira, kažem da, evo i da ne pričamo jednim drugim. Ustaneš noću, probudiš se, žedan si, uzmeš čašu vode, po sunnetu je da sedneš, da uzmeš vodu u desnu ruku, odnosno čašu, da kažeš bismillah, da piješ, da 3 puta napraviš pauzu i tako dalje. Medicina je dokazala koliko je štetno da čovjek pije u stojećem položaju vodu. Eto, i po tome možemo da vidimo koliko se pridržavamo od jednog sitnog primjera. Da li jedemo desnom rukom, da li na početku spomenemo bismilu, da li na kraju zahvalimo Allahu Žešanuhu na toj blagodati, dakle hrane i kažemo alhamdulillah ili ne. Ali kažemo, njemu se može pričati puno, draga moja braća. Kako se ponašao sa ljudima, kako na silu, koliko je bio milostiv, koliko je praštao, a to je Allah Žešanuhu kaže: فَلِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ. A ti si samo Allahovom milošću, o Muhammede, blag, prijatelj, nežan prema njim. A šta dalje kaže? وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. A da si ti, o Muhammede, bio gruba i osora srca, ljudi bi se razbježali svoje blizine. Mi vidimo danas među nama, kaže se, ljudi koji šire vedru atmosferu među ljudima, raspoloženje, ne pesimizam, nego optimizam, i kažu, inšallah, treba bit će dobro, polako te braćo, Allah šanu će pomoći i tako dalje. Kaže, meleki su s njima, imate ljudi koji dođu pa rođeni, pa mračni, tamni, pa vam se život smuči za jednu jedinu sekundu, kaže, šeitani su s njima. Sjedi sa ashabima u džamiji,
kakvih imalo primjera. Ulazi jedan Arabija, Beduin. A kad se spomene Arabija i Beduin u Kur'anu ili u hadisu, misli se na sve negativno u superlativu za tog insana. Što bi mi rekli neotesan, nekulturan, neciviliziran i tako dalje. Nevaspitan, bezobrazan i ne znam koju bih sve riječ upotrijebio. Ulazi Beduin na vrata džamije i, da oprostite, počeo se mokri u džamiji, u dnu džamiji. Ashabi koji su bili imanski ovako žešći, pored poslanika, alejhi selam, krenuli su da ustanu, da se obračunaju sa njima. On kaže, ne pustite. Neki od nas osjećamo glavu. Polako. Pazite, Allah kaže, nek završi čovjek. A onda ga zove, dođe sinkova. Pa mu objasni šta to znači. Pa osvoji njegovo srce i kao što je svima osvajao srca svojom dobrotom i milošću i praštanjem dragom braću. Čovjek počne da plače, primati islam kako treba. A onda kaže ashabima, zašto sam ga pustio da završi? Kaže, da ste vi ustali da ga jurite po džamiju, on bi uprljao čitavu džamiju. Ovako sad kad smo objasnili, lakše mu da očisti ono jedno mjesto što je uprljao što uradio. Sljedeće prilike ide, šeta ashabima sokakom, ulicom. Kad bi vidio uplakano dijete, rekao bi njima, produžite vi, on ostane, dok ga ne bi raspoložio, dok se to dijete ne bi nasmijalo, draga moja braćo, on ga ne bi ostavio. Jedne prilike je tako prolazio i vidi jedno dijete se igra s nekom malom ptičicom, s nekim vrapcem ili šta je bilo, mala neka ptičica. Šejh Dževad je tu, Nugaj se spominje, ne znam kako bi preveo. I sad, kaže, to dijete dok se igralo u igri, slomilo je vrat toj ptičici. I vidjela je da ga je vidio poslanik kada je sam, pošto je bio u blizini sa ashabima i prepalo se. Zamislite ono dijete sad, kad napravi neki zira, neki problem ili šer, što bi mi rekli, prepadne se i čeka sam šta će da kažu. I on ga pita, ma fe'ale Nugaj, pita ga Allah poslanik kada je sad. Šta to uradi ptičica dječače? Nije rekla, mali, šta si to uradio, dođi malo. Ne. Kaže, šta to ptičica uradi, da mu olakše. A onda ovima kaže, idite vi, a ostane sa njim da raspoloži svoj djete, da ga utješi i tako dalje. Kakav je bio prema svojim suprugama, kakav je bio prema Hazreti Aiši radijallahu anha. Vi znate, draga braćo, da je u njenom krilu preselio poslanik Reslam. Na tom mjestu je ukopan gdje je bio u postelji, jer znamo da je za poslanike salavatullahi alejhi ve sellem vezano da gdje preseli tu budu ukopani. Duboko u noć, kad ne bi bilo ljudi, kad bi ljudi spavali, koliko je poklanjao pažnju. Kaže, otišao bi u pustinju dalje iz grada sa njom i onda bi zabao neko drvo, negdje kaže, hajde se trkamo, ko je brži. Da ne gledaju drugi ljudi. I kaže, najbolji među vama je onaj koji je najbolji prema svojoj hanumi. U drugom hadisu prema svojoj porodici. Naravno, s druge strane govori i kad je došao Muaz ibn Džebel iz Jemena, koga je bio poslao tamo da misionari i da davi, da poziva ljude u islam, pa je pokušao, kad se vratio nakon određenog vremena, Muaz ibn Džebel radijallahu anhu, pokušao je da učini seždu Allahom poslaniku alejhi selam. On mu kaže, ne, šta ćeš to, kaže, mi seždu činimo samo Allahu. Kaže Allah, poslaniče, u Jemenu vidio sam pripadnike drugih vjera koji svojim kraljevima čine seždu, pa ima li iko preči, kaže da učinimo seždu, nego mi tebi. Kaže, ne, Muaze, da sam ikome tako mi Allah naredio da učini seždu, mimo Allah Žešanu naredio bih, dakle, ženama da učine seždu svojim muževima. Koja su sve prava, jel, kod njih. Ali naravno i to su duge teme za priču. Samo se uzre, draga moje braćo, napominjem, dakle, određene segmente iz poslanikovog alejhi selam života. Kakav je bio kao trgovac? Nije zakidao, nije varao. Koliko je pomagao ljudima? Koliko je bio gladan, draga moja braćo? Kaže Aiša radijallahu anha, u Arbaha, prošlo bi nekada i po 2 mjeseca, ništa se ne bi u poslanikovoj alejhi selam kući skuhalo hrane. Šaka
slatkih hurmi i vode gutljali su mu bili hrana. Pa ashabi govore, imamo puno predaja na tu temu, kad je noću istjela glad iz svojih kuća, pa bi vezali po jedan kamen oko stomaka, pa otezali kaiševima, od gladi, kaže, sreli bi poslanika, alejhi selam, on svezao 2 kamena. Allahu akbar. Koliko je bio, draga moja braćo, koliko se žrtvovao, koliko je bio milostiv. Allah Žešanu kaže, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, a ti si, o Muhammede, na najvišem stupnju morala, najmoralniji čovjek, najbolji čovjek. A kako da je, ne bude kad ga je Allah Žešanu odgojio, kad ga je Allah Žešanu odabrao, kad ga je Allah Žešanu uputio i naučio, draga moja braćo, da prenese istinu, Kur'an i Kerim, da uputi ljude na pravi put, bi'idhnillah, Allahom Žešanu voljom i pomoći. Svako dobro djelo koje uradimo, draga moja braćo, mi se moramo boriti da sačuvamo to dobro djelo. Kao što se moramo čuvati harama i da ne učinimo neuzbila grije. Jer pazite, razlika između nas i ashaba, najbolji generacije, poslije njih, oni koji dolaze, tabeini i tako dalje, ostali, kaže se, oni su se više plašili da li će im biti u Kabul neko dobro djelo, nego što se mi danas bojimo da učinimo grije. Oni bi obavili namaz, postili Ramazan, dali sadaku, klanjali, dobrovali namaz i tako dalje, zekat dali, pomagali drugima, pa bi plakali, molili Allah Žešanu, Gospodaru, ukabuli mi ovo dobro djelo. Ukabuli mi ovo što sam uradio na tom putu. A mi danas klanjamo kako klanjamo. Obavljamo na file ili ne obavljamo ili pomognemo nekome, pa nekada nekome ne mogu bila i prigovorimo. To su veoma opasne stvari, dragi moji braći. Veliki je sela pomoći drugim ljudima. Međutim, kaže poslanik alejhi selam, ako nekome nešto daš ili pomogneš, pa nakon toga to propratiš uvredama i ako mu prigovoriš među ljudima da ga obrukaš, da kažeš kao mnogi danas, šta ćeš ti, ja sam te hranio ili ja sam ti dao, ja sam ti pomogao, kaže zbog toga ćeš ući u džehennem, ne mogu biti. Znači uradiš dobro djelo, kriješ, a kad ulema definiše iskrenost, ihlas, iskrenost, šta je iskrenost? Da za svako djelo, draga moja braćo, koje uradimo, ne tražimo nikoga za svjedoka illa Allah, osim Allaha subhanahu wa ta'ala. A danas mnogi od nas, jedan euro ako da na Allahovom putu zove novinare, fotoaparate, televizije i tako dalje, da se to vidi, da se uzme i tako dalje. Nije problem da ga drugi ljudi pohvale, bolje je kad nije tu, da bi bilo podstrek drugim ljudima. Mi znamo šta govori Hazreti Omer. Čitavog života sam se borio da preteknem Ebu Bekra u dobru i nikada nisam uspio u tome. Jedne prilike dođe i kaže Hazreti Omer, ja sam dao čitav svoj imetak na Allahovom putu. A nekom od saba kaže, čuti, Ebu Bekra je dao sve, pa ne priča. Pa kaže, imamo puno primjera, draga moja braća, za sve. A ko je njih podučavao, ko ih je odgajao? Poslanik alejhi selam u džamiji. Čuvajte, draga moja braćo, jeste odgajanje ljudi. Poslanikova alejhi selam džamija nije bila ovoliko, da kažem, vrijedna, skupocjena kao ova džamija, da ne spominjamo mnoge druge koje su puno vrednije od ove koje vrede 100.000 eura i čak miliona pojedine u svijetu. Kaže se, kad bi poslanik alejhi selam sa ashabima ustajao sa sežde, čistio bi svoje lice čelo od kamenčića od zemlje, jer je dole bila zemlja, a po zemlji prostrte hasure od trske. Ali kakvi su ljudi odgajani? Ashabi, draga moja braćo, oni nisu imali titule kao mi danas, doktori, akademici, hafizi, ne znam šta sve ne. Ali kakvi su to bili alimi? Danas bez njih ne može se zamisliti tefsir, niti hadis, niti tumači, bilo šta, islam. Draga moja braćo, oni su prenijeli Allahu Žešanu riječ
po zemaljskoj kugli, ostavili svoje kosti, draga moja braćo. Zamislite kad mnogi od njih dobiju zadatak, kao što je Mlada je sam poslao, spomenuo sam Muaz ibn Džebel u Jemen. Zamislite, sad neko ovdje nama kaže, hajde, ti treba da ideš, primjer radi, u neku daleku zemlju za koju si čuo ili nisi, kažu ti primjer radi u Afriku. Dobro, ima danas, elhamdulillah muslimana, zamislimo da nema. I ti se poselamiš s babom, majkom i koga ima sve. To što si naučio ili uzmeš neki kitab, ako imaš, ako nemaš i odeš, oceniš, preseliš tamo. Ostaviš svoje kosti tamo zbog Allahove riječi. Ko bi to, draga moja braćo, danas uradio od nas? Koliko ima po svim, da kažem, meridijanima svijeta? Koliko ashaba ima koji su ukopani i ostavili svoje kosti u Šamu? Koliko ima, draga moja braćo, u Siriji? Gledamo svaki dan da Allah pomogne, koliko ljudi tamo gine. Bilal, koji je bio muedin, poslanikov alejhi selam, je ukopan u Damasku, u blizini univerziteta Fethul Islam, bio sam tu. Koliko još drugih poznatih imama, učenjaka, da ne govorimo, draga moja braćo. Kasnije, zamislimo imam Buhari, šta je samo uradio. Koliko se ti ljudi odricali porodice i ostali stvari, draga moja braćo, koliko se žrtvovali za sve muslimane svijeta. Buhari, čije je djelo Buharija, draga moja braćo, kao kaže ulema, sigurno nakon Kur'ana i Kerima i najvrednija knjiga na dunjalu, odnosno sa svim tomovima, kažem, djelo sve dalje. Ali neću da ih dovedemo u Mekte, da govorimo o svojim hanumama. Mi nekada, draga braćo, ja to volim da kažem, često puta griješimo. Mi kažemo, alhamdulillah, dovoljno je meni, idem, ja slušam predavanja svaki dan. A zaboravljaš da možda tvoja hanuma, Bog znam kad nije čuo nikad bez. A hoćeš se lame kod nje. U redu, danas je i olakšano, alhamdulillah, ima i knjiga, ima i predavanja, CD-ova i tako dalje. Koliko se borimo za svoju djecu, drage moje braćo. Allah Žešano je taj koji upućuje, ali koliko se mi borimo da ih dovedemo u džamiju, da ih naučimo osnovne vjerske istine. Navešću vam jedan primjer iz života Hazreti Omara, kad mu dolazi jedan čovjek i žali se na svoga sina, kaže, moj sin mi je neposlušan, maltretira me, mene i moju hanumu i tako dalje. Kaže, velike grešnje, ja mu ništa ne mogu, došao sam kod tebe. Kaže, vladaru pravovjerni, da se žali, pozovi ga, saslušaj ga, kazni ga. Znam koliko je opasan Hazreti Omer, ali je bio pravedan, draga moja braćo. On se nije bunio, čak smela je svako, i žena, i dijete, bilo ko da mu kaže, boj se Allah i tako dalje. Privodio bi čovjeka koje ta osoba imala pravo. Nameću vam jedan primjer, da sad drugi napravit ću malu digresiju, da vadite. Jedne prilike Hazreti Omer drži predavanje i kaže ljudima, slušajte i pokoravajte se. Kaže mu jedan, ustane džematlija i kaže, tako mi je Allah, Omere, nećemo te slušati i pokoriti se tome što kažeš, sve dok ne kažeš otkud ti to odijelo. Moj čovjek bio bukvalno ovo odijelo. I on se uopšte nije ljutio. Rekao je, šta je rekao? Dobio na poklon ili zaradio to i to. Kaže, tako mi je Allah, sad ćemo te slušati. Zamislite danas da kažeš imamo, ne daj Bože. Ali to su oni koji su, malo se i šalimo. I imami, draga moja braća, imaju pravo na vazduh i na hranu i njihova djeca imaju pravo na čokoladu, na igračku i tako dalje. Zbog toga trebamo svi da brinemo jedni o drugima. Imami su nasljednici Allahu i poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ali da se vratim u ovom primjeru. I taj babo je tužio tog sina svog kod Hazreti Omera. On kaže, pozovite, dođe taj momak i kaže mu Hazreti Omer, ja ću da te kaznim zbog toga što radiš, slušaš šta priča tvoj babo. Kaže on, ovladaru pravjedni. Ja znam da si ti pravedan i znam da ćeš ti saslušati drugu stranu. To jest, imam li ja nešto da kažem? Pa tek onda presudi. Kaže Bujrum, naravno ti saslušati. Bujrum, pričaj.
Kaže, prvo, moj babo nije vodio računa uopšte koju će ženu da uzme, odnosno djevojku, da sklopi brak, odnosno da izabere meni majku koja će mi biti, koja će me roditi. Uzeo je, kaže, nemoralnu ženu. S druge strane, kad sam se ja rodio, nisam mogao da utičem na to, dao mi je, kaže, ime Šole, a to u prijevodu na naš jezik znači ugarak, podrugljivo, ružno. Ugarak, znate šta je šporeta kad izgori na drvu? Treća stvar, kaže, nije me nikad pozvao da dođem u džamiju, nek mu pisao mekteb, nek me doveo kod imama da učim. I onda on hoće se lameti od mene. Kako? Gde sam ja to naučio? Djeca me zadirkuju zbog lošeg imena i zbog prošlosti moje majke. A nije me podučio ničemu lijepom, niti vjeri i hoće se lameti od mene. Kako? Draga moja braćo, moramo voditi računa o tome. Navešću vam još jedan primjer i završit ću inšallah tada, današnji ders. Kaže se u vrijeme Hadžaž bin Jusufa. Vi ste čuli za on je ovako ozloglašen dosta u historiji islama, će Allah šanu suditi svakom. Pazite, bio je čovjek hafiz Kur'ana, bio je namjesnik, ali je bio puno žestok. Ubijao je, ljudi je ubio. Za malu grešku stvarno ubijao ljudi. Kaže mu jedne prilike, majka, o sine, o Hadžaže, boj se Allaha što ubijaš ovoliko ljudi. Kaže, majko, vidiš ti koliko si ispalio ovaj narod. Ja sam, kaže, Allahova kazna za njih. Ja moram to da čistim. Ne uzubila. Ali nisam. Jedan mi je primjer, pa ono da vam ispričam. Kad bi on izašao ili ušao u čaršiju ili u grad, znali su da će biti beraje. I on zaustavi jedno dijete i pita ga, mali, jesi ti musliman? Kaže, hamda jesam. Kaže, hajde, prouči šehadet. Dijete prouči šehadet. Hajde Fatihu, dijete prouči. Hajde Amentu Bilahi, dijete prouči i tako dalje. On izvadi par zlatnika i damu i kaže, idi mali, ti si dobro dijete, ti si dobro musliman, alhamdulillah, i tako dalje. Produži dalje dijete, ode da se igra zadovoljno sa svojim drugarima. Kad vidi tamo nakon par minuta okuplja se neki narod na kraju sukaka, neka gužba, galama. I znali su da hoće neko da se kazni, da se ubije, čim je Hadžaž tako krenuo da provjerava ima ljudi. Priđe ovaj mali i vidi da je Hadžaž zarobio njegovog ovce da hoće da ga ubije. I priđe mu, uzme one zlatnike i baci mu je ovako u lice. I kaže, sad kaže Hadžaž, šta ti je mali, pa ti si dobro dijete. Ti si znao sve o vjeri, potvrđuješ šehadet, ima, podučen si lijepo, što ovo radiš? Kaže, ne trebaju mi tvoji zlatnici. Ovo je, kaže, moj babo, ti hoćeš da ga ubiješ. Kaže, ali tvoj babo je loš čovjek, zapamte ovaj primjer da vraćam. Kad tvoj babo je loš čovjek, on pojma nema o islamu. Kaže, ovaj mali, nije moj babo loš čovjek, nego je dobar čovjek. On je mene poslao u džamiju, ja ne bi došao u džamiju nikad, ne bi znao, mali sam, dijete, da me on nije poveo i rekao, sine, mi pripadamo ovdje, mi smo muslimani, u džamiju, naučio me, onda imam efendija, sve ono što sam ja znao i puno više od onoga što me pitao, naučio sam u džamiju. A on je bio sebe da ja dođem u džamiju. A kaže, zapamtite ovaj primjer, zbog toga je moj babo dobar čovjek, ali moj dedo je loš čovjek, jer nije naučio moga baba ništa. A moj dedo je, kaže, preselio i ukopan, eto ga tamo na mezaru, idi njega tamo otkopava i u grobi njega kazni. I Hadžaž se nasmijao i pustio ga. Zbog toga, draga moja braćo, svi smo mi, svi imamo emanet. Pored toga što nas Allah šano počastio mnogim stvarima, imamo emanet, odgovornost. Allah rešano podari, evo, jeste nijamet, jeste blagodat, međutim, ta naša djeca će nam biti ili dženet ili neuzubila džahennem. Svi Allahovi poslanici, salavatullahi alejhi ve sellem, kada su molili Allah rešanu za hajrni porod, a to je nama išaret kako mi da se ponašamo danas. Prije svega molimo Allah rešanu da nam podari Allahove robove i robine za brak, da nas sačuva iskušenja.
hajrni hanume da podari muškarcima i hajrni muževe ženama. Dovu, pa opet dovu da Allah ženu podari hajrni porod. Kaže Ibrahim a.s. u je kuranski ajet iz sure Safat. Rabbi hebli mina salihin. Gospodaru, daruj mi, podari mi dobro dijete. Ne bilo kakvo, dobro dijete. Kome će vidjeti hajde svak? I ja kao babo i moja hanuma, kao njegova majka, čitava porodica, umet i tako da. Febeštarnahu bi gulamina halim. Kaže Allah žanu, i mi ga obradovasmo dječakom blage naravi. Ovo je puno važno, draga moja braćo. Ne ljutim djetetom, ne hujevitim, ne bilo kako da se kaže u ružnom smislu, jel? Već blage naravi, poslušnim djetetom. Hajde insanu. Vidite vi danas kakvi smo mi? Što se kaže neko, kad je ovo ljutnje u pitanju, neko ima duži i neko kraći fitilj, među nama ima ljudi koji nemaju uopšte fitilje. Ti mu nisi ne probudio, on je već planom. Naljutio se, draga moja braća. Znači, to je veoma bitno, da poštujemo jedni drugi, da činimo hajr, kaže Muhammed a.s. Kome je data blagost, dato mu je svako dobro. Dato mu je veliko dobro. Kome je dat lijep ahlak, kaže Muhammed a.s. ništa ljude neće uvesti više u džennet od lijepog ahlaka, lijepog ponašanja. Imamo testi na samima sebi da izvršimo, ne moramo nikome drugome pričati. Vidimo, ima ljudi koje jedva čekate da vidite. Kad ih vidite, podsjete vas na sudnji dan, na Allah, na džennet. Imate pojedine, podsjete vas na udubila na džennet. Imate ljudi čije vam prisustvo nedostaje. Želite da se družite stalno sa njima. Kad nisu tu, nedostaju. A imate ljudi koje kad vidite zaobilazite kilometar okolo. Kažete, bežite, ne, samo njega, on je, jel, neuzubilna. Draga moja braćo, zapamtite. Teško onome insanu koji kad izlazi od svoje hanume i svoje djece, oni odahnu i kažu, alhamdulillah, vode. I koji kažu, kuku, evo ga ide, vidimo ga skroz ovdje. A blago onome insanu, čija familija se rastuži kad on izađe od njih, kad odlazi. A koji mu se raduju, koji trče da ga sretnu kad dolazi u svoju kuću. Draga moja braćo, imamo raznih insana, ima ljudi među nama na dunjaluku koji se ekstra ponašaju u društvu, ali su veoma teški za svoju porodicu, subhanallah. Jer imamo ljudi koji se ekstra i lijepo ponašaju u svojoj porodici, ali su za društvo nikad. Ali musliman mora da bude, ništa nema perfektno, eto da kažem, ne znam drugu riječ, da je perfektan i u svojoj porodici, i u džami, i u društvu, i na svakom mjestu, draga moja braća. A kako će biti ako se ne pridržava Kur'ana i Kerima i sunneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Svako hajrni djelo moramo čuvati, draga moja braća. Završit ću ovim hadisom, eto još prije kažem, da završim pa sam odužio. Kaže Muhammed alejhi selam, ovo je opasna poruka za nas, draga moja braća. Kaže, doći će ljudi pojedini na sudnji dan sa puno dobrih djela. S puno sevaba, namaza, sadake, ramazana, zekata, čega sve ne jelo kraju. Međutim, Allah Želešanuhu će im uništiti sve te sevabe pred očima drugih ljudi. Pa će ljudi upitati, gospodar, on je bio s nama u džematu, subhanallah, 5 vakata namaza, pa sadaku, pa lijepo se ponašali, tako dalje. Zbog čega ovo? Allah Želešanuhu će reći, kaže poslanik alejhi selam, suprotstavljao mi se u samoći. S druge strane, draga moja braća, znamo da je najveća bogobojaznost kad je čovjek sam, koliko se bojiš Allah Želešanuhu. Danas ljudi, možemo mi da glumimo jedni pred drugima i da činimo hajde i sve to, Allah Želešanuhu zna šta je takva hahuna, kaže poslanik alejhi selam. Bogobojaznost je ovdje u srcu, a to zna samo Allah subhanahu wa ta'ala.
I kaže kako? Kako se suprotstavljao? Kad je bio među vama, sve je lijepo radio, pokoran mi bio, pokoran Allahu dželešanu. Međutim, kad se osamljivao, radio mnogi grije. To je danas što kaže jedan mufesir, jedan daja. Kaže, primjer radi omladina, muškarci, djevojke ili žene, odrasli. Sve je lijepo, čine Allahu dželešanu ibadet. Međutim, odu u kući, 18, zaključaju vrata, spuste zastore, puste, da izvinete, nemoralni film. Jel haram to gledati? Jeste. Sad pazite, kaže poslanik alejhi selam, ako vjeruješ da te Allah dželešanu ne vidi u svakom momentu, ti si kafir. Jer nas Allah dželešanu vidi u svakom momentu. Allah dželešanu kaže u Kur'anu: وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ. Mi nismo bili odsutni ni jednog jedinog momenta. E sad pazi, ako vjeruješ, ako si svjestan da te Allah dželešanu gleda, a ti gledaš u haram, kakva je onda to drskost? Svjestan si te Allah dželešanu gleda, a ti gledaš u haram. Allahu akbar. Ili kradeš, ili među ljudima kao dobar velika neuzubila osamiš se, piješ alkohol, ili neki drugi haram radiš. Zbog toga, draga moja braćo, poslanik alejhi selam upozorava, posebno kad smo sami u samoći, da čuvamo svoj iman. A to je najveća bogobojaznost. Imamo puno primjera na tu temu. Ali eto, samo sam uz Allahu dželešanu pomoć progovorim ovih par riječi i kažem uz napomenu da se ovome može govoriti puno, ali što se kaže, nek bude pijesno riječima iskazano za razmišljanje duboko i široko. Da razmišljamo svi mi, draga moja braćo, ovim porukama iz Kur'ana i hadisa Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allah što nas uputi na pravi put, da nam oprosti grijehe, da nas sačuva džehennema i džennetskog džehennemskog inšallahu ta'ala, svi skupa sastavi u džennetu. Amin. El-Fatiha. Da mu posakam dobro dojde na nositelj Skopje, predstavnici od Bošnjaškата kulturna zajednica, na počitovanju od Hafiz profesor Haris Hadžić, da mu se blagodaram lično na prijateljite akademik Cemil Bektović, profesor Dževathod, profesor od Jasmin Ređepi и нивната придружба. Во името на џамискиот меджлис од Подгорци, Мутевелијата, Реджовски Фатмир, одборниците Абиб, Садик, во името на ефендиите Назмија Ефендија, од името на Сдруженијето за образование и култура Амбиција, го молиме на Аллах Џелешануху овој хајрат, што го направивте денеска со вашето присуство, што не ги оживеавте адапите кои што Ресулуллах алейхи селам не ги остави во аманет и кои што му дадовте нова димензија на овој простор овде вака и на џематот во Подгорци, на ефендиите, на мектебот и кои што ни дадовте уште еден аманет, како што Аллах Џелешануху му даде аманет на Ресулуллах алейхи селам на имамите, и вие како имами нас ни давате една голема тежина. Ние наоѓаме за сходно сега во овие моменти на наше екстра задоволство, на наше мираж доживување, на наша преголема возбуденост, да ви захвалиме, да ви заблагодариме пред се со дова на Аллах Џелешануху овој хајрат да го примат, а како еден символ на наша благодарност за вашето жртвување, доаѓање од Нови Пазар, доаѓањето од Скопје овакви невремиња, да не почестите,
ние сме навистински презадоволни и превосхитени од ова ваше внимание и пажња. Нашето село, нашата џамија и нашиот џемаат ви се заблагодаруваат за вашите хајрати, за вашите селамети, за вашите насихати. Од името на амбиција и од името на џамискиот меџлис еден знак на внимание, една наша благодарност во јавност, а во отсуство нашите поголеми доби за вас да продолжат нашите соработки во иднина. Джевал, нашиот председател Джилал Каримановски и представниците од управниот одбор. Најпрво и јас во име на амбиција, како председател и како представник на џемаатот од Подгорци, навистина ви се заблагодаруваме што денес не почестивте со вашето присуство и ни беше чест што бевме ваши домаќини. Се надеваме дека ќе бидеме достојни како домаќини. Како една благодарност и како еден спомен за вас, сакаме да ви доделиме по една благодарница. Поради тоа сакам најпрво да му доделиме една благодарница на нашиот ценет гостин, професорот Харис Хаџич, за неговото излагање, за неговиот дерс. Навистина бевме почестени. Потоа на нашите пријатели кои што денес не угостија и ни ја збогатија нашата скромна библиотека, нашите браќа од Бошњачката културна заедница, председателот. А исто така не почести со неговото присуство и нашиот брат Јасмин. Досега сме имале многу успешни проекти, се надеваме дека тие ќе продолжат и тој успех ќе биде уште поголем. А за неговата соработка со нас во изминатата 2014 сакаме и него да му доделиме на благодарница. И на крајот, исто така како наши вистински домаќини, кои што ја поддржаа ова иницијатива и овој проект, сакаме да му доделиме на ваква благодарница и на нашиот мутевелија, односно на нашиот џамиски меџлис во Подгорци. И каде да се на семијата кугла, водат грижа едни за други како органите во телото. Ова не е приоритет. Приоритетот на нашава средба беше денеска благородната работа што ја направи Бошњачката културна заедница во соработка со нашите ценни пријатели имами од Македонија, со кои што се знаеме и сме многу блиски, кои што имаат придонес во нашиот цескупен развој. Меѓутоа, навистински се осетивме дека сме дел од еден голем организам со почестувањето на нашиот мусафир кој што Харис Ефендија Хаџич, кој што не почести со неколку насихати и совети со цел да го поттикнеме нашето вервење во Аллах Џелешануху, да го освежиме нашето убаво однесување со адаб и со ахлак на Ресулуллах алейхи селам, кој што накратко ни ја прераскажа низ примери историјата на пекамерот саллаллаху алейхи ва селем и неговото однесување. Ова софра не е приоритет. Не е приоритет нашето гледање, како што е приоритет нашето дружење во името на Аллах Џелешануху. За таа цел, значи, благородната работа што ја направија нашите мусафири и благородната работа што ја направија интелектуалците од Подгорци здружени во Сдруженијето за амбиција, за образование и култура амбиција. Поддршката на џамискиот меџлис, кој што навистински од сите претходни меџлиси се одликува по тоа што му дава димензија, правилна димензија на исламско оживување, на здружување, сближување на братските срца без оглед на сите разлики што сакаат да ги направат професиите, политиките, социјалниот статус, знаењето и така натаму. За таа цел, значи, навистински го користам овој миг, додека се сервира јадењето, во името на Аллах Џелешануху да упатам дова, без насихатот што ни го направи професорот, посетата што ни ја направија мусафирите, поклонот што ни го оставија како тежок аманет, бидејќи ако нити брдата, нити планините
nego prima, niti oblasti, nego prima amanetot, nije kako da se izoholih, nego primat me ovo amanet, međutim ovo je amanet za nas jedna okvarska. Дека овој джемат е за нас определен секогаш во Подгорци и најавено и ненајавено и дека нивните, да речам, искрени активности во името на Аллах Джелешанову максимално ги подржуваме. Од името на Джамискиот меѓуштаб Подгорци и на Сдруженијето за образование и култура амбиција, од името на джемаатот, на нашите талеби, кои што се овде присутни, од името на ефендијата кои што денеска не почести со тука, со присуството тука, ви посакувам пријатен, добар апетит, ви посакувам добар престој и да ги продолжите активностите и да мислите на нас и во иднина како што ние на вас ќе мислиме во иднина. Будумте на здравје, Аллах кабу.
Hvala.